Poštovani gledalci, mi i dalje nastavljamo sa praćenjem ove revijalne utakmice koja se igra u Bačkom Brestovcu između BSK i Novosadske Vojvodine. Utakmica se igra u sklopu proslave od 95 godina postojanja i uspešnog rada Brestovačkog sportskog kolektiva, koji je, još jedan put da podsjetimo, najstariji fudbalski kolektiv na području opštine Odžaci. Mi smo pokušali malo da vam dočaramo šta se sve to dešavalo u utorak popodne na igralištu BSK-a. Prenosili smo kompletno prvo poluvreme, a i uzeli smo izjave od istaknutih ljudi koji su obeležili sa svojim igrama određeni period u istoriji Brestovačkog sportskog kluba. Primećujete i sami, poštovani gledalci, da je u taboru obeju ekipa izvršeno po nekoliko zamena. Trener domaćina Slavko Beljanski u igru je uveo Lončar Vladimira, Korać Jovana, Divjak Nenada i Stanković Srđana. Oni su zamenili Bagića, Đurđevića, Ćujića i Beljanskog. Konkretno, umesto Bagića u igri je sada Lončar Vladimir, fudbaler sa brojem 13. A ovim trenucima priprema se još jedna zamena u domaćem timu. U igru će ući Stanić Saša, fudbaler sa brojem 16, a iz igre je izašao Stanić Dejan. Još jednom da ponovimo zamene u ekipi BSK-a, dakle umesto Bagića sada je u igri Lončar, Đurđevića je zamenio Divjak, Ćujića Korać, Damira Stanića Srđan Stanković, a umesto Dejana Stanića pre nekoliko trenutaka u igri je Saša Stanić. Primećujemo i dosta zamena u timu Novosadske Vojvodine, kompletna klupa, odnosno svi igrači koji su bili na klupi za rezervne fudbalere su sada u igri. To su Ristić, Sekula Stančetić, Dejak Jocić, Vukajlović i Pablo. Puno novih imena, znači treneri i obeju ekipa su pružili šansu svim fudbalerima u današnjoj revijalnoj utakmici. Glavni sudija je Boban Marjanović iz Sombora, njegovi pomoćnici su Marko Perišić i Saša Stojljković, obojica iz Srpskog Miletića. Na samom početku utakmice su podeljene prigodne nagrade predstavnicima obeju ekipa. Evo prilike za fudbalere BSK-a da možda i opasno ugroze gol gostujućeg golmana Darka Ristića, koji je zamenio Aleksandra Kesića. U nastavku utakmice nema ni jednog pogotka, što znači da su svi pogotci postignuti u prvom poluvremenu. Dva gola za tim Novosadske Vojvodine postigao je Žarko Lazetić, a po jedan Tumbasević i Korać. Pre ove utakmice je odigran meč između mlađih selekcija BSK-a i Poleta. Karavukovčani su pobedili rezultatom 4:1, dva pogotka za tim Poleta postigao je Nemanja Mančić, a po jedan Malinović i Spasić, strelac jednog pogotka. Za ekipu BSK-a bio je Goran Petrlić. Napadaju sada Novosađani po desnoj strani. Mi se izvinjavamo, poštovani gledalci, zbog ove malo slabije identifikacije igrača ili veliki broj fudbalera sada u igri. Tako da vam se zahvaljujemo na razumevanju. Ako nismo uspeli da adekvatno identifikujemo određene fudbalere.
PSK je izuzetno dobro organizovan, upravni odbor funkcioniše onako kako treba, a na čelu uprave kluba nalazi se aktuelni predsednik Dragomir Gostović, čovek koji je uložio i određenu energiju u rad kluba. Svaki klub u područnoj fudbalskoj ligi, grupa Sombor, bi želeo da ima ovakvo klubsko rukovodstvo kao što ga ima BSK. Današnja organizacija utakmice za svaku pohvalu, sve funkcioniše onako kako treba. Sekretar kluba nam je na vreme dostavio imena aktera ove revijalne utakmice. Satnica je u potpunosti ispoštovana. Tako da domaćini zaista zaslužuju najviše moguće ocene kada je u pitanju organizacija ovog revijalnog dela. Po završetku meča planira se i večera za sve zvanice ove revijalne utakmice. Biće tu i dodele raznih priznanja. Primećujemo da je ispred opštinske uprave opštine Odžaci danas u Bačkom Brestovcu prisutan i gospodin Nenad Stojanović, koji je zadužen za sport i informisanje na nivou lokalne samouprave, a naravno tu je i generalni sekretar Sportskog saveza opštine Odžaci, gospodin Vlajko Vlahović, koji je pripremio bogate nagrade za najstariji fudbalski kolektiv u opštini Odžaci. Ovom skupu je prisutan i predsjednik opštinskog fudbalskog saveza Odžaci, gospodin Radoslav Rackov, kao i predstavnici gotovo svih fudbalskih klubova sa područja Odžačke opštine. Tu su predstavnici Tekstila Citesa, Poleta iz Karavukova i Borca iz Bačogračaca, njih smo primetili. I oni su takođe došli da uveličaju ovaj veliki jubilej. Dobro je poznato pravilo da sport spaja ljude i fudbalske kolektive, što su na pravi način shvatili fudbalski entuzijasti sa područja Odžačke opštine koje sam malo pre naveo. Borac iz Bačogračaca se zajedno sa zadrugarom bori za prvo mesto u područnoj fudbalskoj ligi grupa Sombor. Igračani pružaju zapažene partije u poslednje vreme, a sa druge strane i tim zadrugara ima izuzetno kvalitetne rezultate. Ovom prilikom želim i da najavim veliki derbi u subotu koji se igra u Bačkom Gračacu. Aktirić će biti domaći borac i zadrugar iz Srpskog Miletića. Biće to prilika da se napuni stadion Borca, da u velikom broju dođu ljubitelji fudbala na igralište u Bačkom Gračacu i da utakmica protekne u fair play tonu, pa neka pobedi bolji rival. Gračani su optimisti pred ovu utakmicu, isto tako je i veliki optimizam prisutan u taboru ekipe i Srpskog Miletića. Ko će se na kraju radovati, a ko tugovati, saznaćemo u subotu predveče. Evo još jedne zamene u timu BSK-a iz Bačkog Brestovca. Iz igre će izaći fudbaler sa brojem 11, Nikola Lukić. A njega je zamenio Stefan Knežević. Ukoliko je naravno ovaj protokol ispravan, verujemo da jeste. Je li bilo određenih problema oko identifikacije igrača za vreme utakmice? Evo Stankovića koji je izgubio loptu, sada je Veseljko
Trivunović je preuzeo kapitensku traku pošto je iz igre izašao kapiten Janko Tumbasević. I dalje nema promene rezultata. Novosadska Vojvodina ima prednost od 4 pogotka. Vode Novosadjani, znači sa 4:0. 2 pogotka je postigao Žarko Lazetić, a po 1 Tumbasević i Korać. Možete i sami zaključiti, poštovani gledalci, da BSK ima izuzetno kvalitetan teren. Kojeg bi poželjeli i mnogi klubovi iz višeg ranga takmičenja. U ovim trenucima je igra nakratko prekinuta. Pored lopte se nalazi Božić Nikola, koji je prosledio loptu ka svojim napadačima. Evo Trivunovića. Trivunović kombinuje sa fudbalerima iz poslednje linije. Pablo. Evo naleta Novosađana, možda prilika da se postigne i 5. pogodak, centar šut prema fudbaleru sa brojem 8. Bio je to Vukajlović, međutim njegov pokušaj je završio pored gola rezervnog golmana Rajačića.
Sami finiš ove revijalne utakmice, poštovani gledalci, koja se igra u Bačkom Brestovcu. U posljednjih desetak minuta postignuta su dva pogotka. U 79. minutu Vukajlović je uvećao vojstvo svoje ekipe na 5:0, a tri minuta kasnije, tačnije u 83. minutu, šesti pogodak za tim novosadskih Lala postigao je Korać. Znači, trenutno je 6:0 za ekipu Novosadske Vojvodine, a do kraja meča ostalo je još nekih 3-4 minuta. Znači, na proslavi jubileja nije dozvoljeno nikakvo iznenađenje. Novosadska Vojvodina je ubedljivom igrom stigla do visoke pobede od 6:0, doduše utakmica još nije završena, što znači da možda treba očekivati još koji pogodak, ali vidjet ćemo do kraja meča da li će možda ekipa BSK-a postići i počasni pogodak. Sve u svemu možemo zaključiti u završnom rezime ovog našeg prenosa da je ova utakmica u potpunosti uspela. Vi, poštovani gledalci, i dalje ostanite uz nas, odnosno uz sportski program televizije Kanal 25, jer ćete po završetku ove utakmice, evo napada Novosađana, 7:0, gol je postigao kapiten Veseljko Trivunović. Eto, 7 pogodaka u mreži golmana Rajačića, finiš meča kao početak i kompletan tok utakmice je pripao novosadskim Lalama. Mi vam preporučujemo, poštovani gledalci, da i dalje ostanete uz nas, jer ćemo po završetku ove revijalne utakmice malo popričati sa akterima obeju ekipa. U planu je da porazgovaramo sa obojicom trenera. Naravno, želimo da kontaktiramo i čelne ljude iz fudbalskog kluba Vojvodina, kao i predstavnike lokalne samouprave naše, koji su došli da uveličaju ovaj dragoceni jubilej. Posebnu priču pripremamo za sportsku emisiju naše televizije pod nazivom Sportska arena, koja se premijerno prikazuje ponedeljkom od 21 sat, a u repriznom terminu subotom od 15 časova. Svakog momenta očekujemo da glavni sudija Marjanović i Sombora označi kraj ove revijalne utakmice. Malo je zatajio i oficijalni spiker koji je pre vremena napustio ovu utakmicu. Eto, u samom finišu 7:0 za tim Novosadske Vojvodine. Sudija Marjanović je označio kraj ove revijalne utakmice. Znači, Novosadska Vojvodina je ubedljivom igrom stigla do visoke pobede od čak 7:0. Pogotke su postigli dva gola Lazetić u prvom poluvremenu, a po jedan pogodak postigli su Tumbasević, Korać, Vukajlović i Veseljko Trivunović. To je bilo sve, poštovani gledalci, što smo pripremili za ovu utakmicu. Vi dalje ostanite uz naš program, nećete čuti izjave aktera ovog meča.